sestavljeno. Ali vidiš, i sve, dvoje se godine, si gledao se naši za sestavljeno. A, naši ti, već ću. To mi je naši već upad. Nema, tamo se mi kao pre nas imao. Uljano, da možda pojiš. Tebe, Kosova, te snimam na video. Ma video, di si se. Ovo će ga pratam se na YouTube. Gdje se vam kako je?